إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بويتس الله سبحانه وتعالى إذنائت بي يدن أدزناكوا بقبو يازنستي دا چوفيك چوفا سبا إي سويو پوردسو دا سچوفا شبهي إلي سمنيوي ستواري إي دا سچوفا سراستي. كاجي وزبيشني الله سبحانه وتعالى، وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها فدمرناها تدميرا. Kada hoćemo da jedan grad uništimo, onima koji su u njemu na raskoš navikli, prepustimo da se razvratu odaju i tako zasluže kaznu, pa ga onda do temelja razrušimo. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u drugom kur'anskom ajetu: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة. بلودنيك spolno neopći osim sa bludnicom ili sa mušrikinjom ili mnogoboškinjom. Ovo je obavijest od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, da se bludniku na njegov poziv neće odazvati osim ona koja je bludnica. Neće mu se povinovati i odazvati osim ona koja je bludnica i ona koja je mnogoboškinja. وَالزَّانِيَةُ لَا يَنْكِحُهَا إِلَّا زَانٍ أَوْ مُشْرِكٍ. A bludnica, s njom ne opći osim bludnik ili mnogobožac. To znači na poziv bludnice neće joj se odazvati mu'min, nego će se odazvati onaj ko je bludnik ili onaj ko je mnogobožac. Sufjan al-Thauri rahimahullahu ta'ala prenosi od Ibn Mas'uda radijallahu anhu da je rekao za riječi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة. Ovo se ne odnosi na brak, već se odnosi na spolni odnos. To jest, sa njim će blud učiniti samo bludnik ili mnogobožac. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: trojici je Allah zabranio džennet: ustrajnom alkoholičaru, neposlušniku svojim roditeljima i onome ko dozvoljava nemoral u svojoj porodici. Hadis bilježi Imam Ahmed. Pa o čovječe, kada je Allah zabranio džennet onome ko dozvoljava nemoral u svojoj porodici, šta reći za današnju zajednicu? Šta reći za današnje porodice u kojima je dozvoljen razvrat, u kojima je zavladao nemoral, u kojima je zavladala raskalašena nošnja? Šta kazati za takve porodice? Šta kazati za one koji su nosioci tih porodica, za domaćine? Da li su oni istinski dozvolili da se u njihovim porodicama čini razvrat? Pa ćete tako vidjeti suprugu o kojoj muž apsolutno ne vodi računa. Pa ćete tako vidjeti kćerku i sina o kojima roditelji apsolutno ne vode računa. Gledate roditelja kako gleda svoju kćerku koja mu javno pokazuje svoja prsa, javno mu pokazuje svoje dijelove tijela, stidne dijelove tijela. I pogledate roditelja, sjedi u takvoj kući i gleda svoju kćerku, ne osjećajući ni malo ni stida ni srama.
O roditelji, kako možete dozvoliti da gledate stidne dijelove svojih kćerki? Kako možete dozvoliti da gledate stidne dijelove svojih majki? One su u vašim kućama. Vi ste dužni da osjećate poštovanje prema njima, da ih zaštitite, da ih branite od onih koji žele da im napakosti, a ne da i vi svojim očima gledate ono što vam je zabranjeno. Cijenjeni roditelji, u istinu, Allah subhanahu wa ta'ala je ljubomoran na granice koje je postavio. Sa'd ibn Mu'ad radijallahu anhu, onaj čijom smrću se zatresao arš gospodara našega, je zaklao konja na kojem je jahala njegova supruga. Zaklao je konja na kojem je jahala njegova supruga, ne želeći da više iko uzjaše tog konja. Ovo je bila ljubomora Sa'd ibn Mu'ada. Pa su se neki ashabi začudili i kažu, zašto je to uradio? Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ata'jabun li ghayrati Sa'd? Zar se čudite ljubomori Sa'dovoj? Ja sam Allaha mi ljubomorniji od njega, a Allah je ljubomorniji od mene. Cijenjena braćo, gdje je ljubomora? Gdje je ljubomora prema majkama? Gdje je ljubomora prema suprugama? Gdje je ljubomora prema kćerkama i sinovima? Kćerke i sinovi opet, la ilaha illallah, izlazi, vraćaju se kad hoće, rade šta hoće, nose se kako oni hoće, rade sve što poželi i još povrh svega toga roditelji im omogućuju da rade šta oni hoće. O roditelji, zapitali se svaki roditelj gdje mu je bila kćer koja dolazi u pola dva ili pola tri popu noći? Gdje je bio sin koji dolazi u sabah? Šta su uradili? Šta ćeš kazati svome gospodaru kada budeš upitan za odgoj i brigu o svojoj porodici? Šta ćeš kazati? Gdje ti je opravdanje? Da li ga uistinu imaš? I još jedan veliki problem. Cijenjeni roditelji, cijenjeni domaćini, vi koji ste dužni da vodite brigu o sebi i svojim porodicama, vi koje doziva gospodar i kaže, ja ejuha alladine amenu, ku anfusakum wa ahlikum naran, wa kuduha nasu wal hijara. O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre, čije će gorivo biti ljudi i kamenje. Ku anfusakum wa ahlikum naran, wa kuduha nasu wal hijara. Da li se pitate, da li će tvoja kćer ili tvoj sin donijeti kući bolest poput side, poput goroneje, poput sifilisa i ostalih bolesti koje su prouzrokovane bludom? Cijenjeni roditelji, da li vaša kćer vrijedi više išta? Vrijedi li koliko trun gorušice, koliko zrno gorušice kada izgubi čast i nevinost? Da li ona vrijedi više išta? Da li to može biti sutra majka koja će odgajati ovaj ummet? Da li je to sutra majka koja će odgajati generaciju? Takva uistinu ne može biti dobra majka i ona koja će odgajati generacije. Sutra se roditelji ili sutra se muževi u svojim kućama uhvate za glavu. Zašto je ovo ovako u mojoj kući? Zašto ne mogu da iziđem na kraj sa svojim djetetom? Šta sam ja skrivio Allahu? Zašto se ne pitaš šta ja nisam skrivio Allahu? Šta ja nisam skrivio? Jer uistinu ne vodi se računa onda kada je potrebno da se vodi računa. Gdje je odgoj porodice? Gdje je odgoj djeteta? Gdje je odgoj supruge? Gdje je odgoj ostalih članova obitelji o kojima svakako vode računa i moraju da vode računa oni koji su nosioci porodice? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada se u određenom naselju pojavi zinaluk i kamata, njeni stanovnici su zaslužili Allahovu dželle šanuhu kaznu. Ovaj hadis bilježi imam Hakim i kaže za njega da je vjerodostojan. A oni koji žele sreću, Allahu akbar,
za takve kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa'innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa'ulaika hum al-'adu. Kaže, uspjeli su mu'mini, domoći će se dženneta mu'mini. I Allah nabraja njihova svojstva. To su oni, alladhina hum fi salatihim khashi'un. To su oni koji su skrušeni i ponizni u svome namazu. Već smo govorili da se čovjek nema čemu nadati bez namaza. I to 5 dnevnih namaza. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ i oni koji se od besmislica okreću, ne vode plaho računa o besmislicama. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاتِ فَاعِلُونَ i koji zekat udjeljuju. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ i oni koji čuvaju svoja stidna mjesta. إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ osim prema suprugama svojim i prema onima koje su u posjedu njihovu. فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ oni doista prijekor ne zaslužuju. فَمَنْ اِبْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ oni koji i pored toga traže, oni su u zlu sasvim pretjerali. Koji i nakon svojih supruga, koji i nakon onih koji su u njihovom posjedu traže ono što je haram, traže žene koje su im haram, takvi uistinu su u zlu sasvim pretjerali. Kako to kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ako bi se bludnici i sačuvali sramote na dunjaluku, ako bi uspjeli da prikriju svoj zločin, onda uistinu neće sačuvati te sramote na sudnjem danu pred svim stvorenjima. Kada će Allah subhanahu wa ta'ala izvesti počinioce ovakvih činova i ovakvih loših dijela i objelodaniti to pred čitavim čovječanstvom. I neće doći neko sa strane pa da svjedoči, nego će naši dijelovi tijela posvjedočiti protiv nas. I dijelovi tijela onih koji su počinili zinaluk posvjedočit će protiv njih. Te kaže Allah subhanahu wa ta'ala, el jevme nahtimu ala afvahihim, wa tukellimuna ejdihim, wa tešhadu arđuluhum bima kanu jeksibu. Allahu akbar. El jevme nahtimu ala afvahihim, danas ćemo zapečatiti usta njihova. Wa tukellimuna ejdihim, wa tešhadu arđuluhum bima kanu jeksibun. I danas će nam posvjedočiti njihove ruke i njihove noge onome što su radili. Ovo će biti svjedočenje dijelova tijela protiv onih koji su to počinili. A može li čovjek sakriti svoj zločin od svojih ruku? Može li to sakriti od svojih nogu? Će neko kazati ispod pazuha pa do pupka? Allah subhanahu wa ta'ala će dati da i kože progovori. A kožom je obavijeno čitavo tvoje tijelo. I neće se ništa moći sakriti. وَقَالُ لِجُلُودِهِمْ لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا pa će kazati svojim kožama, zašto svjedočite protiv nas? قَالُ أَنْتَقَنَ اللَّهُ الَّذِي أَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ onaj koji je obdario govorom, sva svoja stvorenja učinio je da i mi govorimo. Koža će posvjedočiti protiv čovjeka. وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ on vas je prvi put stvorio i evo vratili ste se njemu. Došlo je vrijeme kada će se vratiti pred Allaha subhanahu wa ta'ala i ništa se neće moći sakriti. Kaže uzvišeni dalje, وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ vi se niste krili da ne bi uši vaše i oči vaše i kože vaše protiv vas svjedočile. Nije to bio razlog što ste se vi krili, već zato što ste mislili da Allah neće saznati mnogo što ste radili. Ljudi se kriju misleći da Allah neće saznati. Ne da neće saznati, nego je to Allah znao da ćeš počiniti prije nego što si stvoren. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući. A sveznajući zna i ono što je bilo i ono što će biti. I ono što bi bilo, kad bi bilo, kako bi bilo.
sve i moguće pretpostavke Allah subhanahu wa ta'ala zna. Zato ljudi se kriju misleći da Allah neće saznati za ono što su radili. A Allah subhanahu wa ta'ala je sveznajući. Pa kaže uzvišeni: وَذَلِكَ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. I to vaše uvjerenje koje ste u gospodaru svome imali upropastilo vas je, pa gubitnici ste postali. To što ste imali loše mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala bilo je sebe. Cijenjena i poštovana braćo, poslušajmo kazivanje o jednom našem bratu koji je počinio blud, a nakon toga se pokajao za taj svoj veliki grijeh. Pripovjeda čovjek koji je sa njim razgovarao: stigao sam na aerodrom pripremajući se za povratak. Pošto nisam spavao osim malo na ovom svom putovanju, razgledao sam lijevo i desno, tražio mesdžid i mjesto gdje bi klanjao namaz i usput se malo odmorio. Našao sam mjesto koje je pripremljeno za obavljanje namaza. Otišao sam i zaspao dubokim snom poslije obavljenog sabah namaza. Probudio sam se pred podne uz plač jednog mladića starosne dobi između 20 i 30 godina. On je klanjao namaz i to plačući. Plakao je plačem žene koja je izgubila svoga muža. Ja sam ponovo nastavio spavati jer me umor savladao. Nakon nekoliko momenata prišao mi je upravo taj mladić koga sam vidio da plače u namazu i probudio me na namaz. Reče mi: zar možeš spavati? Mogu, odgovorio sam mu. Kaže: ja ne mogu spavati niti mogu san okusiti. Hajde da klanjamo namaz, a poslije namaza neka bude ono što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Poslije namaza sam ga upitao: a šta ti je? Reče: ja sam iz Rijada, iz bogate sam porodice, sve što zaželimo to nam je i omogućeno, bilo da se radi o odjeći, imetku, prijevoznim sredstvima, sve nam je omogućeno. Ali sam se umorio od rutinskog života, pa sam zbog toga htio otputovati izvan zemlje i razmišljao sam o tome da li da otputujem u zemlju gdje putuje i ostali narod, pa sam se pobojao da će me prepoznati i osramotiti. Odabrao sam ovu zemlju u kojoj se nalazimo nas dvojica, gdje me niko ne poznaje. Nisam imao namjeru počiniti blud, već malo se zabavljati, tračiti svoje vrijeme, igrati se i usput se malo odmoriti. Ovaj mladić, nakon što je stigao u ovu zemlju, loše društvo ga je okružilo i on im se pridružio. Vodili su ga sa fesada na fesad, sa igre na igru, sve dok ga nisu pripremili za blud. Osamio se s jednom pokvarenom djevojkom. Ona ga je zabavljala i zavodila sve dok nije počinio zinaluk. Nakon završenog čina, pojavi se temperatura u njegovom srcu, te je počeo plakati i vikati: počinio sam zinaluk, počinio sam zinaluk, i to po prvi put. Kako sam porušio branu ili tu veliku zidinu koja me sprečavala od bluda? Biće mi zabranjene džennetske hurije. Izišao je na vrata sav uplakan. Sačekao ga je jedan od radnika i upitao: šta ti je, zašto plačeš? A zašto da ne plačem? Počinio sam blud, počinio sam blud. Ma lahko je to, uzmi jednu čašu alkohola i sve ćeš zaboraviti. Vi ste me nagovarali i zbog vas sam izgubio džennetske hurije, učinivši zinaluk. A ti sad hoćeš da mi i džennetsko vino bude zabranjeno. Reče ovaj: Allah je milostiv i on prašta. Zaboravio je ovaj čovjek, ovaj pokvarenjak, da Allah subhanahu wa ta'ala žestoko kažnjava i da je za pokvarenjake pripremio rasplamsalu vatru u kojoj će biti bačen svaki nesrećnik. Mladić je plakao zbog onog što ga je zadesilo. Sakrivao je svoje lice i govorio mi: ja lejtahum ahadu mali, لقد مضوا بي إلى الزنا، لقد أفسدوا وكسروا ديني وإيماني. Kaže da su Bogdo uzeli moj imetak, nego su me odveli da počinim zinaluk.
upropastili su i slomili moju vjeru i slomili su moj iman. Dalje govori, pa kaže وفي تلك اللحظة التي انتهيت فيها من الزنا وأنا لا أزال باكيا قلقا حزينا. Kaže, od tog momenta od kad sam završio sa tim činom, neprestano sam u plaču, velikoj brizi i puno sam zabrinut. Onda mu je brat koji je sa njim bio proučio riječi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da bi ga malo utješio, jer je na njegovom licu primijetio da taj čovjek osjeća da mu Allah dželle šanuhu neće oprostiti. Pa kaže, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ. Reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ, ne gubite nadu Allahovu milost. إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا, uistinu Allah oprašta sve grijehe. إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ, uistinu On prašta i On je milostiv. I nakon proučenog kuranskog ajeta, on je i dalje nastavio da bude u takvom strešenom stanju. Pa je samo ponavljao kullu yaghfirullahu lahu illa ana. Svakome će Allah oprostiti, samo neće oprostiti meni. Ovaj ga je uporno tješio, a on je samo ponavljao kullu yaghfirullahu lahu illa ana. Svakome će Allah oprostiti, ali meni neće oprostiti. Pa mu je onda govorio ala ta'lamu anni zanait. Ala ta'lamu anni zanait. Pa je onda mu ponavljao, zar ti ne znaš da sam ja počinio blud? Zar ti ne znaš da sam ja počinio blud? Zatim je upitao svoga prijatelja koji ga je tješio, Hel zanejt, da li si ti počinio blud? On je odgovorio, La wallahi, ne tako mi Allaha subhanahu wa ta'ala. On mu je onda odgovorio, Idhan anta la ta'lamu hararata al-ma'asijati allati ana fiha. Onda ti i ne znaš kakva je žestina ovoga grijeha, kakva je žestina nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ti onda i ne znaš kako ovaj grijeh peče. Nakon toga su se rastali, otišli su za Rijad. Nakon nekog vremena sreli su se. Onog momenta kada su se sreli, ponovo je eksplodirao, da tako kažemo, i počeo je plakati. Nakon čega mu reče, Wallahi, منذ فارقتك وفعلت فعلتي تلك ما تلذذت بنوم إلا غفوات. Kaže, tako mi Allaha dželle šanuhu, od momenta od kako sam se rastao sa tobom i od kako sam učinio taj grijeh, nisam zaspao osim samo na momente. Pa je sebi ponavljao i postavljao pitanja na koja je svakako znao odgovor. Ma qawli amam Allah yawma an yas'alani wa yaqulu abdi zanait. Šta će biti moje riječi pred svevišim Allahom subhanahu wa ta'ala kada me bude upitao i kada mi bude rekao, o robe moj, počinio si zinaluk? Aqulu na'am zanaitu wa sirtu bi rijli hatayn ila zina. Reći ću, da, da gospodaru moj, počinio sam zinaluk, išao sam ovim svojim dvjema nogama da počinim zinaluk. Prijatelj ga je nakon toga pokušavao tješiti, govoreći mu, Allahova milost je velika. Ali on mu kaže, nisam došao da te posjetim. Nisam došao da sjelim s tobom. Nego sam došao da se s tobom oprostim. Jer ja odlazim u sudnicu da se prijavim i da se nadamnom izvrši šarijatska kazna kamenovanja. Kultu lehu emeđnunun ente. Zatim sam mu rekao, jesi li ti lud? Ensejte enneke mutazawijun. Jesi li zaboravio da si ti oženjen? Ensejte enne haddad zani al muhsan huwa rajmu bil hijarati hatta al maut. Jesi li ti zaboravio da je kazna za bludnika, za čovjeka koji je oženjen, kamenovanje sve do smrti? Zalike ahvanu ala qalbi min an abqa zanijan wa alqa Allah zanijan ghayra mutahharin bi haddin min hududih. Kaže, to je lakše mome srcu nego da ostanem bludnik, nego da sretnem svoga gospodara, a ja sam bludnik, a nisam se očistio, a imao sam priliku da se očistim, da se nadamnom izvrši ta šariatska kazna. Ama tattaqillah, ustur ala nafsike wa usretike wa jama'atik.
Zar se ne bojiš Allaha subhanahu wa ta'ala? Pritaji to, sakri, sačuvaj sebe i svoju porodicu i sačuvaj svoju rodbinu. Ha ulai kulluhum la yunqidhunani minan nar wa ana uridu an-najata min adabillah. Svi ti koje si ti nabrojao, neće me oni spasiti vatri, a ja želim da se spasim Allahove dželešanuhu patnji. On je bio uporan, ali nakon toga htio je da se izvrši nad njim kazna. Pa mu je ovaj brat, sagovornik, predložio da odu do jednog šeha i da ga pitaju za šerijatski propis. Nakon čega se on složio, ali kada su ga upitali, on je rekao la yusallim nafsehu. On je odgovorio, neće se predati sudnici. Međutim, on se nije pomirio s tim, nego je vršio pritisak na šeha da mu izda fetvu, da ode i da se preda u sudnicu. Ittaqillaha ya šeha. وأنا أتعلق برقبتك يوم القيامة وأقول يا ربي إني أردت أن أسلم نفسي ليقام حد الله علي فردني ذلك الشيخ كاجي الشيخ بويس الله جل شانه زناي دا چو تسيا أوكا چتي أوراتو نسود نيم دانو I da ću kazati gospodaru moj, ja sam htio da se predam, da se nadamnom izvrši šerijatska kazna, ali ovaj šejh je rekao da se ne smijem predati, da se ne trebam predati. On mi je izdao fetvu da se ne predam. Hada ma alqa Allahu bihi wa ma uftika illa an ilmin. Ovim ću ja sresti Allaha dželle šanuhu i ne govorim osim po ilmu. Nakon toga su se rastali i otišli su na hadž. Pa je on rekao, obavljajući obrede hadža sve sam pješice hodao. Negdje od Mekke možda do Arefata ima 30 km. To je prešao pješici, pa se vraćao na Muzdelifu, pješici, pa je otišao sa Muzdelife na Džemreta pješici, pa ponovo nakon toga do Harama pješici. Kaže, la'alla Allah an yanzura ilayhi wa yarhamni. Možda me Allah dželle šanuhu pogleda pa mi se smiluje. Možda me pogleda dok stojim na Arafatu tražeći oprosta. Možda me pogleda dok idem pješici i dok se mučim u toj velikoj masi. I molim njega za oprost, možda mi se smiluje i grijehe mi moje oprosti. I oprosti mi ovaj veliki grijeh koji sam počinio. Kada su bili drugi dan na džemretima, ovaj brat ga je ugledao. Nije znao da će i on ići na hadž. Pa ga je zovnuo, o Ahmede. A on kada je vidio da je to njegov prijatelj, okrenuo se i pobjegao. Kada su se vratili u Rijad, pitao ga je, zašto si pobjegao? Kaže, bio sam zauzet spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala i traženjem oprosta od njega. Bio sam time zauzet. A s druge strane, ne mogu da sjedim sa vama. Vi ste čisti. Ja sam prljav. Mene je zinaluk upropastio. Postao sam prljav i ne želim da vas isprljam tim zinalukom. Ne želim da i vi postanete prljavi, da pređe sa mene ta prljavština na vas i da se odrazi na vas. Kaže, nekada sam osjećao da se Allah neće smilovati nikome koje je u mojoj blizini. A ponekad bi sebi govorio malo se tješeći, možda mi se Allah smiluje zbog nekoga koje je u mojoj blizini. Kaže, sastajali smo se i čitali smo biografije naših prethodnika. Pa smo jednoga dana sjeli i našli kazivanje o Rabi'u ibn Huseymu. Ovo je jedan od pobožnjaka Kufe. Pa su pokvarenjaci odlazili i nastojali da pokvare svakog ono koje je bio čestit. Običnu masu su kvarili na svakom koraku. Ali posebno su usmjerili svoju pažnju da pokvare one koji su pobožni i one koji se boje Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta su uradili? Našli su jednu ženu koja je bila pjevačica, bila je lijepa i rekli su joj, leki alfina, evo ti 1000 dinara, ala mada, što mi to dajete? Ala kubletin vahidatin min ar-Rabi'a, samo za jedan poljubac od Rabi'a. Ovo 1000 dinara dobijaš samo na jedan poljubac od Rabi'a. Qalat lejse hada fa hasb, bel lekum fauqa hada. Kako fađirke, kako one koje odvode sa pravoga puta i koje varaju. Kaže, ne samo to, nije to dovoljno, imat ćete i više od toga. Ja ću uraditi i više od toga, ne samo jedan poljubac. Pa je ona iskoristila priliku i osamila se s Rabi'om. Skinula je svoju odjeću
a onda je Ar-Rabi', onaj koji se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, onaj koji računa na polaganje računa, rekao joj: Kejfe biki lev nezalel humma bi džismik, wa gajjarat ma era min levniki wa bahđatik. Kaže, šta misliš kada bi Allah Đalešanuhu dao da se spusti temperatura na tvoje tijelo, pa da promijeni boju i da promijeni ljepotu koju sada imaš? Em kejfe biki lev nezalel melekul maut, wa qata'a minki hablel vetin. Ili kakva bi ti bila kada bi sišao melek smrti i presjekao tvoju žilu kucavicu? Em kejfe biki lev sa'alaki munkirun wa nakir. Šta ćeš kazati kada te budu pitali munkir i nakir? Fa sarrakat sarhatan azima. Pa je ona onda zapomagajsala i počela je vrištati. Fa vallat haribatan. I onda se okrenula i pobjegla i postala je pobožna, tako da je nosila nadimak Abidatul Kufa. Ovako postupaju oni koji se boje Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je onda naš brat Ahmed, sav potrešen ovim kazivanjem, počeo da plače i da pomagajši. Kaže Rabi' ibn Husayn: odbijaj, odgoni je od sebe, iako je došla, ponudila mu se. A ja sam sa svojim dvijema nogama otišao i tražio da počinim zinaluk. I ponovo u plać, i ponovo u jedno veliko beznađe. Osjećao je veliko pokajanje i veliko okajanje. Pa je ovaj naš brat sreo jednog od uleme i ispričao mu šta se događa sa ovim našim bratom Ahmedom. Kada mu je kazao sve šta se sa njim desilo, a on je, vjerovali ili ne, nakon što je obavio hadž, postao hafiz Kur'ana. Puno je obavljao namaz, čak i dobrovoljne nafile. Pa je povrst svega toga svaki drugi dan postio, postio je Davudov post, tražeći oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada je ispričao ovome alimu šta se dešava sa ovim bratom, on mu je rekao: možda lud koji je počinio bude sebebom da uđe u džennet. Kako? Jer ga je taj blud natjerao da se istinski pokaje. Jer je taj blud bio sebebom da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala. Taj blud je bio sebebom da je on i dane i noći provodio u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Naravno, ovo se odnosi na onoga koji se istinski pokajao. Ali kaže, možda su riječi uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala precizno za tog čovjeka. Pa je proučio riječi uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Oni koji ne mole nikoga drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق, i ne ubijaju nikoga osim kada to pravda nalaže, ولا يزنون, i ne bludniče, ومن يفعل ذلك يلقى أثاما, ako to uradi, iskusit će kaznu. Yudaaf lahu al'azab yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Yudaaf lahu al'azab, ana sudnjem danu će mu kazna biti udvostručena. Šta znači da će mu kazna biti udvostručena? Bludnici će na sudnjem danu biti kažnjavani u dolini. I kada god budu kažnjeni, ponovo će se kazna povraćati. To je ponavljanje kazni. To je umnogostručavanje kazni, kada će se kazna neprestano ponavljati i on će kušati tu kaznu koju je Allah pripremio za bludnike. وَيَحْلُدْ فِيهِ مُهَانَا, i u njoj će vječno ostati ponižen. إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا, osim onih koji se pokaju i koji uzvjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala i koji budu radili dobra djela. فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, to su oni čija će djela Allah zamijeniti dobrim djelima. Allahu akbar! Teuba! Briše grijehe! I čak šta više, Allah subhanahu wa ta'ala će onima koji su se istinski pokajali promijeniti njihova loša djela u dobra djela. Allahu akbar! Ali ovo je istinska teuba. Oni koji se plaho tješe, neka znaju da Allah žestoko kažnjava. A oni koji izgube nadu u Allahovu milost, neka znaju da je Allahova milost velika i da ne možemo počiniti grijeha
a da kada se za njih pokajemo da ih Allah ne može oprostiti. Ovaj brat, nakon što je čuo ovaj kuranski ajet, uputio se prema kući našega brata Ahmeda da ga obavijesti o ovom kuranskom ajetu, iako je on hafiz Kur'ana. Došao mu je, našao ga i počeo mu učiti kuranski ajet. وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرًا وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. Sluša ga, pomno ga sluša. Oni koji ne pripisuju Allahu druga, koji ne mole nekoga drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. I ne ubijaju nikoga osim kada to pravda zahtjeva. وَلَا يَزْنُونَ. Kada je spomenuo ove riječi, ponovo se osjetilo trganje kod Ahmeda. Jer njegova prsa je kidao svaki spomen zinaluka i bluda. Pa je počeo ponovo da plače. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Onaj ko to uradi, kaznu će iskusiti. يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا. Kazna će mu biti udvostručena na sudnjem danu i u njoj će vječno ponižen ostati. إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا. Osim onih koji se pokaju i koji uzvjeruju i koji budu dobra djela činili. فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. To su oni čija će loša djela Allah promijeniti u dobra djela. Kada je Ahmed čuo ove riječi, onda je skočio i počeo grliti svoga brata. Zašto? Kaže, Allahom i hafizom Kur'ana, ali ovaj kur'anski ajet kao da prvi puta slušam. Kao da ga nikad nisam čuo. Stao je u namaz jer nije bilo imama. Kada je muezin proučio i kamet, počeo je da klanja. Počeo je učiti ovaj kur'anski ajet. Došao je do riječi illa men taba wa amana wa amila saliha i počeo je plakati, nije mogao završiti ajet. Otišao je na ruku na seždu, vratio se na drugi rekat i ponovo počeo učiti isti kur'anski ajet da bi se ponovilo isto. Nije mogao da pređe preko ovih riječi jer je teuba njegova bila iskrena. Njegova teuba i veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala je bila jaka. Nakon toga je završio namaz i izišli su iz mesjida. Ali pogledajte, cijenjena braćo, šta je iskrena i istinska teuba. Ovo je istinska prava teuba. Kakvom treba da bude okićen svaki mu'min nakon bilo kakvog grijeha. U ovoj situaciji nakon zinaluka, ali iskrena teuba je iskrena teuba, popraćena sa suzom, popraćena sa kajanjem, popraćena sa čvrstom odlukom da se više nikada čovjek neće vratiti dotičnom haramu. Došao je taj petak i negdje pred kraj dana otac od Ahmeda je nazvao ovoga brata i kaže, Ahmed želi da dođeš odmah. Kaže, došao sam i na ulazu u njegovu kuću našao njegovog babu koji me dočekuje. Upitao sam ga, šta se desilo? Gdje je moj prijatelj Ahmed? Sahibuke Ahmed, ja tlubuke samaha, va juveddi'uke ila daril ahir. Tvoj prijatelj Ahmed traži od tebe halala. I on te ispraća jer odlazi svome gospodaru na drugi svijet. لقد انتقل مغيب هذا اليوم الى ربه. On je pred kraj ovoga dana preselio na ahiret i otišao svome gospodaru. ثم انفجر الاب باكيا. Zatim je otac prasnuo u jedan veliki plač jer nije mogao da se suzdrži od toga. Ovo je kazivanje o jednom čovjeku koji je počinio zinaluk. Kaže Lukman svome sinu, o sine, čuvaj se bluda. Njegov početak je bojažljivost, a njegov kraj je kajanje. Stoga cijenjena braćo, čvrsta odluka svakog mu'mina da će se bojati Allaha subhanahu wa ta'ala, pomoći će ga da se sačuva ovog velikog grijeha. I cijenjena braćo, čuvajmo sebe i svoje porodice od džehennemske vatre, čije će gorivo biti ljudi i kamenje. Bojimo se uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i njemu istinski robujmo. Ovo je jedan od velikih poroka koji je zauzeo naše mase i u kojem se utapaju mase našega naroda, među kojima ima i naše rodbine, među kojima ima i naših bližnjih, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od toga.
Uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učvrsti na pravom putu i da nas učine od onih koji će se njega istinski bojati i koji će se kajati za svaki počinjeni grijeh. A njega molim da naša teuba ne bude teuba sa jezika, nego da to bude teuba, teuba sa srca. Pripovjeda Ka'b, pa kaže: kada sam ja došao i nazvao mu selam, nasmiješio se osmijehom ljutitog čovjeka. Ovo je dokaz da se čovjek, kada je i ljut, može nasmijati. Jer je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem u ovoj situaciji nasmijao se. Zatim mi je rekao: dođi. Pa sam došao i sjeo ispred njega. Zatim me upitao: šta ti se desilo pa da izostaneš? Zar nisi bio kupio jahalicu? Pa sam rekao: o Allahu poslaniče, doista da sjedim kod nekog drugog mimo tebe od ljudi ovog svijeta, gledao bih da se izvučem iz njegove srdžbe sa opravdanjem, a meni je data sposobnost polemike i rasprave. Ovo je bio čovjek koji je bio veliki govornik. Ali tako mi Allaha, znam ako ti kažem danas lažan govor s kojim ćeš biti zadovoljan, Allah će sigurno prosuti tvoju srdžbu na mene. A ako ti kažem istinu zbog koje ćeš se naljutiti na mene, ja se time nadam nagradi od uzvišenog Allaha. Tako mi Allaha, nisam imao opravdanja kao nikad do tada i nije bilo spremnijeg od mene kad sam izostao iza tebe. Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem je tada rekao: ovo je istina, ustani i idi dok ti Allah ne presudi. Zatim sam ustao i do mene su došli ljudi iz plemena Beni Seleme i rekli: tako nam Allaha, ne znamo da si griješio prije ovog, zar nisi mogao da se opravdaš Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem onim što su se pravdali koji su izostali? Bilo ti je dovoljno za tvoj grijeh to što bi za sebe tražio oprost Allahova poslanika sallallahu alaihi ve sellem? Ka'b je rekao: tako mi Allaha, grdili su me tako da sam se želio vratiti i da sam sebe poreknem. Pogledajte kako šeitan šalje svoje pristalice i kako čovjeka nagovaraju i odvraćaju sa pravoga puta. Pa zašto si to uradio? Pa zašto nisi ovo uradio? Pa zašto nisi ovako? Pa zašto nisi ovako? Nagovarali su ga i odvraćali sa pravog puta. Čak su ga uljebili, nagovorili da se vrati i da porekne ono što je rekao. Zatim sam im rekao: da li je ikog zadesilo ovo sa mnom? Odgovorili su: da, zadesilo je to još dva čovjeka koji su rekli kao što si i ti rekao. Rečeno im je kao što je rečeno i tebi. Pa sam upitao: ko su njih dvojica? Odgovorili su: Mirara ibn Rabi' al-Amiri i Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Spomenuli su mi dva dobra čovjeka koji su učestvovali na Bedru, a ja sam se mogao ugledati u njih. Ja sam krenuo kada su mi ih spomenuli, okrenuo se od njih i otišao. On dalje kaže: Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem zabranio je muslimanima razgovarati sa nama trojicom između onih koji su izostali iza njega. Izbjegavali su nas ljudi i mnogo su se promijenili, tako da ja nisam mogao prepoznati zemlju po kojoj sam hodao. Allahu akbar, nije mogao prepoznati zemlju po kojoj je hodao. I ona kao da nije bila zemlja koju sam znao. U takvom stanju ostali smo 50 noći. Što se tiče dvojice drugova, izolirali su se i sjedili u svojim kućama, plaćući. Ja sam bio čvršći i strpljiviji. Odlazio sam na namaz sa muslimanima, obilazio trgove. Niko nije razgovarao sa mnom. Na naredbu Allahu poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da niko sa njima ne smije razgovarati. Ashabi radijallahu anhum nisu više riječi jedne progovarali sa njim. Ovo je bila naredba Allahu poslanika sallallahu alaihi ve sellem: neka niko od vas ne razgovara sa njima. I u istinu, hodao je sa njima, namaz klanjao sa njima, selam bi im nazivao. Niko sa njima više nije razgovarao, jer je bila naredba Allahu poslanika sallallahu alaihi ve sellem da niko sa njima više ne razgovara. Dolazio bi Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem poslije namaza, nazivao bih mu selam i sam sebe pitao: miču li se njegove usne, odvraćali mi selam ili ne? Šta bi uradili mnogi drugi? Kazali bi: nemam ja potrebe za to. Šta ja imam tebe slušati? Ja sam svoj čovjek, ja sam ovakav ili onakav. Ovako ljudi posežu za ostavljanjem istine. Uvrijedio ga jedan čovjek, pogriješio jedan musliman prema njemu. Čovjek zaboravlja Allahovu vjeru i Allahovu blagodat prema njemu.
okreće svoja leđa i ostavlja istinu, odlazi u dalalet ili van ijadu billah, odlazi sa pravoga puta. Zatim sam klanjao blizu njega i krao mu pogled. Kada bih ja pristupio u namaz, gledao je u mene. A kada bih se okrenuo prema njemu, skinuo bi pogled sa mene. Kada je takav odnos muslimana prema meni potrajao, otišao sam i ušao u ograđeni vrt Ebi Katadeja. A on je bio moj amidžić i najdraži mi od ljudi. Nazvao sam mu selam, tako mi Allaha nije mi odvratio. Zatim sam mu rekao, o Ebu Katade, kunem te Allahom, da li znaš da ja volim Allaha i njegova poslanika? On je samo šutio. Ponovio sam i preklinjao ga, a on je šutio. Zatim je rekao, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Čak i najdraže mu osobe. Njegov amidžić, jedna od najdražih osoba, na naredbu poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da sa njim ne razgovara,